Oko 200 investitora je danas učestvovalo ovde, najviše investitori iz Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, obezbedili smo na kraju $1 milijardu. U narednim nedeljama naša vlada će napraviti plan fiskalne konsolidacije koja će oboriti budžetski deficit, čime ćemo smanjiti potrebu za zaduživanjem u narednom periodu i ići na obaranje javnog duga.